Građani na sjeverozapadu Srpske plaćaju značajno više cijene goriva u odnosu na ostatak Republike. Cijena litra dizela ili benzina u Prijedoru veća je za oko 20 feninga nego u Bijeljini. U grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima kažu da svaki distributer sam određuje cijene svojih proizvoda. Posljednjih dana u Srpskoj došlo je do smanjenja cijene nafte i naftnih derivata zbog pada cijena na svjetskom tržištu. I dok je u Bijeljini cijena litra dizela ili benzina niža i za 10 do 15 feninga, vozači u Prijedoru kažu da je i dalje ista. U Prijedoru ja koliko vidim da cijene ne idu ništa dole, a po drugim gradovima sam se malo informisao, ima ne samo Bijeljina, ima na dosta mjesta da je to smanjena cijena. Dugo sam vozač, a cijene goriva su, tako reći, otkad nas u Prijedoru malo previsoke s obzirom na Prnjavor, Bijeljinu i neke gradove gdje je po 30 feninga po litru. Cijena litra dizel goriva i benzina na pumpama u Prijedoru kreće se od 2,19 maraka do 2,25 maraka, dok je u Bijeljini 1,99 maraka, nakon što je početkom sedmice iznosila i 1,92 marke. U grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima Privredne komore Srpske kažu da su cijene goriva nakon nedavnog pojeftinjenja niže za 7 do 10 feninga. Distributeri u Republici Srpskoj gorivo nabavljaju od rafinerija u okruženju, koje diktiraju cijene svojih proizvoda. U Republici Srpskoj distributeri posluju na principima slobodnog tržišta, što znači da svaki distributer samostalno određuje cijenu svojih proizvoda. U udruženjima potrošača kažu da u Srpskoj ne postoji regulator formiranja maloprodajnih cijena nafte i naftnih derivata. Ističu međutim da viša cijena ne znači i kvalitetniji proizvod. Slobodno tržište, maloprodajne cijene se formiraju zavisno od preduzeća do preduzeća, a također i kvalitet koji nam se isporučuje rijetko kad podleže kontroli, odnosno rijetko kad građani znaju šta plaćaju tačno. U grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima navode da je neizvjesno prognozirati koliko će trajati trenutno stanje na svjetskom tržištu nafte.